Američko vazduhoplovne snage prošle godine su kod Aljaske presrele rekordan broj ruskih aviona, više nego ikad od završetka hladnog rata, izjavio je zamenik načelnika štaba ratnog vazduhoplovstva Clinton Hinault. Ne samo da postoje zabrinjavajuće tendencije kada je reč o situaciji na Arktiku, nego i konkretne aktivnosti. Nisu sve te aktivnosti dobronamerne. Na primjer, prošle godine smo u regionu Aljaske presreli najviše ruskih vojnih aviona od hladnog rata, tako da nije u toku prosto takmičenje, nego takmičenje u vojnoj sferi. Kako je objasnio, zbog takvih promjena SAD se fokusiraju na Arktik, modernizuju svoju strategiju kako bi Amerika održala svoje prisustvo, sarađivala sa saveznicima i partnerima, ali i kako bi u slučaju potrebe mogla da se takmiči u vojnoj sferi na Arktiku. Ratno vazduhoplovstvo SAD je prvi put prošle godine usvojilo strategiju o prisustvu na Arktiku koja predviđa povećan nadzor u svim oblastima, projekciju sile, saradnju sa partnerima i osiguravanje spremnosti za operacije na Arktiku. Ministarstvo odbrane Rusije ranije je saopštilo da posade avijacije dugog dometa redovno izvode letove iznad neutralnih voda Arktika, kao i Severnog Atlantika, Crnog i Baltičkog mora, Tihog okeana, te da se svi letovi realizuju strogo u skladu sa međunarodnim pravilima korišćenja vazdušnog prostora.